Ibn Abbas radijallahu anhu je rekao: Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio je najdarežljiviji čovjek, a bio bi najdarežljiviji u mjesecu Ramazanu kada bi mu dolazio Džibril, a dolazio mu je svake noći mjeseca Ramazana i poučavao ga je Kur'anu. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio je u činjenju dobra najdarežljivijih od poslanog blaženog vjetra.